Poštovani gledalci, pratite informativnu emisiju na licu mesta regionalne radiotelevizije AS. Ovo su najvažnije vesti. Energetska zadruga Sunčani krovovi planira pokretanje inicijative da se kroz donatorsku kampanju instalira prva solarna centrala u kući Dobre volje u Kasarskim livadama. Nakon prikupljanja sredstava, do maja ustanova za decu i mlade bi proizvodila sopstvenu energiju. Organizovani pregledi mamografom u Šabačkoj opštoj bolnici počinju 7. novembra. Žene između 50 i 69 godina dobit će poziv za pregled na kućnu adresu. Prvi dan druge runde kvalifikacija za Kup Evrope doneo pobedu šabačkih vaterpolista rezultatom 16:6 u susretu sa Solarisom. Ivana Gajić, članica Rvačkog kluba Vitez, juče na prvenstvu Balkana za starije pionire u Bukureštu u kategoriji do 50 kg osvojila zlatnu medalju. U Šapcu sutra i dalje prolećno vreme sa temperaturama iznad proseka za ovo doba godine. Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić primio je danas predsedavajućeg Vojnom komitetu NATO admirala Roba Bauera, sa kojim je razgovarao o saradnji sa NATO u okviru politike vojne neutralnosti Srbije. Predsednik Vučić je istakao da je veoma važno da postoji redovan dijalog predstavnika naše države sa zvaničnicima političkih i vojnih struktura alijanse, koji doprinosi jačanju međusobnog poverenja. Ovom prilikom se razgovaralo o unapređenju saradnje Srbije i NATO na različitim nivoima. Predsednik Vučić je rekao da pripadnici HVOR-a imaju važnu ulogu u održavanju mira i stabilnosti, kao i u zaštiti Srba i drugih nealbanskih zajednica na Kosovu i Metohiji. Dvojica sagovornika su se saglasili da je važno izbeći dalje eskalacije. Admiral Bauer je istakao da NATO ceni Srbiju kao partnera i poštuje njenu vojnu neutralnost. Energetska zadruga Sunčani krovovi planira pokretanje inicijative da se kroz donatorsku kampanju instalira prva solarna centrala u kući Dobre volje u Kasarskim livadama. Nakon prikupljanja sredstava do maja, ustanova za decu i mlade bi proizvodila sopstvenu energiju. U Centru za stručno usavršavanje danas je organizovana promocija obnovljive, odnosno solarne energije, kao jedan od prioriteta u razvoju energetskog sektora. Direktorima šabačkih škola i upravnicima zgrada predstavljeni su benefiti zadruga kojima su u fokusu solarne elektrane. Iskustva iz dosadašnjeg rada su prezentovali predstavnici Elektropionira, a projektne aktivnosti su najavili i zadruge Sunčani krovovi. Istaknut je značaj dobre saradnje sa Beogradskom otvorenom školom. I mi smo tokom prethodne godine nekako sabirali iskustva kako izgleda rad na tim pionirskim poduhvatima energetskih zadruga u Srbiji. Imamo neka tri primjera dobre prakse koje ćemo prirediti u jedan priručnik, a sada radimo na tome da te neke uspešne modele raširimo i repliciramo na što više mesta u Srbiji. Jedno od njih od kojih ćemo početi jeste i Šabac, u kojem će u narednih godinu dana naše kolege iz energetske zadruge Sunčani krovovi raditi na uspostavljanju jedne nove instalacije, jedne nove solarne elektrane koje će biti vlasništvo energetske zadruge. Na taj način dajemo naš doprinos tome da se proizvodnja energije u Srbiji što više decentralizuje, da što više bude u rukama građana, da bude obnovljiva, da bude lokalno dostupna i da bude vlasništvo zajednice. 2019. godine u Šapcu je osnovana energetska zadruga Sunčani krovovi. Međutim, zbog situacije sa koronavirusom nije bilo konkretnih aktivnosti. U planu je pokretanje inicijative da se kroz donatorsku kampanju prva centrala instalira u kući Dobre volje u Kasarskim livadama. Da im pomognemo da se projekat napravi, da prikupimo novac građana koji bi želeli da pomognu i da se sa tim novcem napravi fotonaponska centrala koja će se postaviti na krovu te škole i školi ćemo omogućiti da proizvodi električnu energiju za sopstvene potrebe, da smanje svoje troškove, da manje zagađuju okolinu, pošto oni imaju ugalj tamo koji koriste kao osnovno gorivo. Znači da pokušamo da im pomognemo da se na jedan, kako da kažem, ekološki način i greju i da koriste energiju i da to bude na dobrobit lokalne zajednice, na dobrobit dece koje su u toj školi, ljudi koji žive u toj sredini, da prosto pomognemo da reši svoj ekološki problem, problem sa energijom, sa
troškovima energije i da damo primer dobre prakse i drugim školama u gradu, da eventualno pokušamo da taj projekat proširimo paralelno, da radimo i sa drugim osnovnim školama, sa srednjim školama, sa stambenim zajednicama, tu su nam i oni interesantni, zato su tu i upravnici grada sa nama i tako da prosto damo impuls jedan da je nam nov projekat, novi kvalitet života. Naredni korak je projektovanje centrale i priprema kampanje za donatorstvo, gde će građani imati mogućnost da uplaćuju priloge, a na proleće, krajem aprila ili početkom maja meseca, u kući dobre volje bi bila puštena centrala u rad za proizvodnju sopstvene energije. Mamografija se u Šabačkoj opštoj bolnici radi svake godine, a sprovođena je i tokom pandemije koronavirusa. Mobilni mamograf je 2 meseca bio stacioniran u dvorištu bolnice, a pregledano je 1500 žena. Tokom skrininga kod 3 pacijentkinje je otkriven rani karcinom dojke. Organizovani skrining u bolnici počeće 7. novembra, a žene između 50 i 69 godina dobit će poziv za pregled na kućnu adresu. Rak dojke predstavlja vodeći uzrok oboljevanja i umiranja od malignih bolesti u ženskoj populaciji širom sveta. Srbija u ovom pogledu ne zaostaje za svetskim trendovima, pa je tako i u našoj zemlji rak dojke vodeći maligni tumor u oboljevanju i umiranju žena. Karcinom dojke je jedan od najčešćih malignih tumora koji se javlja u našoj populaciji. Kod žena se nalazi na prvom mestu po učestalosti, a takođe je veoma značajan i kao uzrok smrti. Smatra se, odnosno statistike kažu, da se kod žena uzrasta od 40 do 50 godina karcinom dojke nalazi na 3. mestu kao uzrok smrti, odmah iza cerebrovaskularnih bolesti i ishemijske bolesti srca. Iz tog razloga veoma važno je sprovoditi određene preventivne mere za rano otkrivanje i započinjanje ranog lečenja karcinoma dojke. Otkrivanjem raka dojke u ranoj fazi bolesti stvara se mogućnost za njegovo efikasno lečenje, pravovremenom primjenom odgovarajuće savremene terapije i daljim kontinuiranim tretmanom. Ti preventivni pregledi podrazumevaju pre svega samo preglede koje svaka žena treba da radi jednom mesečno, zatim preventivne preglede dojke koji se rade kod izabranog lekara ili kod izabranog ginekologa jednom u godinu dana ili u 2 godine, i takođe sprovođenje takozvane screening mamografije. Mamografija je pregled na aparatu koji se zove mamogram i koji predstavlja jednu neinvazivnu metodu pregleda, a veoma mnogo znači i predstavlja zlatni standard za rano otkrivanje karcinoma dojke. U Republici Srbije 2012. godine počelo sprovođenje programa organizovanog skrininga raka dojke koji za cilj ima smanjenje smrtnosti i unapređenje kvaliteta života žena obolelih od ove bolesti. U našoj ustanovi, opštoj bolnici Šabac, takođe sprovode se svake godine bez prekida, uključujući i prethodnu COVID-19 epidemiju. Tada smo imali pokretni mamograf koji je bio u dvorištu opšte bolnice kada je pregledano negde oko 1500 žena, a kod njih 3 otkriven rani karcinom dojke. Skrining mamografija će se u opšte bolnici Šabac sprovoditi od 7. novembra. Žene će dobijati pozive na kućnu adresu, a pregledom će biti obuhvaćena ciljna grupa od 50 do 69 godina. Ja bih ovom prilikom apelovala na celokupno stanovništvo, pre svega na žene koje dobiju poziv, da se odazovu na pregled, jer je pregled kratak, bezbolan, a mnogo znači za rano otkrivanje i rano lečenje eventualne bolesti. Žene koje u svojoj porodičnoj amneziji imaju bliske rođake, kao što su majka ili sestra sa operisanim rakom dojke, na ove preglede se javljaju bez ikakvih poziva, više puta u periodu od 2 godine. Na sednici štaba za vanredne situacije u Rumi naglašeno je da je sve spremno za zimsku sezonu koja zvanično počinje 1. decembra. Također je počela i podela ogreva i osnovnih potrepština najugroženijem stanovništvu. Puteve na teritoriji opštine Ruma održavaće Srem put AD i to puteve 1. i 2. reda. U gradu lokalne puteve, trgove i površine javne namene će održavati kao i do sada javno preduzeće Komunalac, koji je ove godine opremljen novom mehanizacijom. U svrhu, kako je rekla prethodna predsjednica, smo angažovani sa 3 kamiona sa plugovima, snežnim plugovima i posipačima soli,
jednim traktorom koji također na sebi ima snežni plug i jedan otovarivač koji u slučaju da dođe do nekih većih snežnih padavina će pomoći. U magacinima trenutno se nalazi 125 tona soli. Opština Ruma se zajedno sa Centrom za socijalni rad i Crvenim krstom usaglasila u vezi sa socijalno ugroženim stanovništvom. U pitanju su ogrevi i ostale potrepštine, rekla je predsjednica opštine Ruma, koji se već dele u gradu i svih 16 sela. Krenula je podjela ogreva i u narednih mjesec dana će biti svi snabdeveni ogrevom. Također i paketi hrane i namirnice i paketi odeće za najugroženije kategorije našeg stanovništva su spremne i već je u tomu potrebno. Zimska sezona zvanično počinje 1. decembra, ali će sve službe biti spremne već sredinom novembra, moglo se čuti na sednici štaba za vanredne situacije opštine Ruma. U stranačkim prostorijama opštinskog odbora Srpske napredne stranke u Rumi juče je također obeležena stranačka slava Sveta Petka. Predstavnici rumskih naprednjaka sa sveštenstvom lomili su slavski kolač uz želje za dalje uspehe rumske opštine, na čijem čelu je Srpska napredna stranka. Aleksandra Ćirić, članica glavnog odbora SNS-a i predsjednica opštine Ruma, istakla je da će nastaviti i u narednoj godini da časno, iskreno i pošteno radi, kao i da će ovo rukovodstvo i dalje služiti građanima Rume. Prvi dan druge runde kvalifikacija za Kup Evrope doneo je pobedu šabačkih vaterpolista koji su rezultatom 16:6 savladali ekipu Solarisa. Jadran iz Herceg Novog poražen je od Trsta rezultatom 9:11. Drugog dana, tačnije večeras, šabački vaterpolisti igraju sa ekipom Trsta. U subotu od 18 časova sastaju se Solaris, Jadran, a od 20 časova Pejdaks, Šabac. Završnog dana u nedelju od 9:30 igraju Trst i Pejdaks, a u 11:30 Jadran i Šabac. Ulaznice za mečeve građani mogu kupiti pred početak utakmica na infopultu gradskog bazena po ceni od 400 i 500 dinara. Na prvenstvu Balkana za starije pionire koje je juče održano u Bukureštu, članica rvačkog kluba Vitez Ivana Gajić u kategoriji do 50 kg nakon 3 pobjede osvojila je zlatnu medalju. Fudbaleri Mačve sutra gostuju ekipi grafičara od 14 časova. Da podsjetimo, u prvom susretu u Šapcu Mačva i grafičar su podelili bodove rezultatom 2:2. Rukometaši Metaloplastike Eliksir sutra igraju 6. kolo Arkus Lige. U Šabac dolazi ekipa Obilića. Utakmica u hali Zorka igra se od 18:30. Detaljnije o svim sportskim informacijama večeras u emisiji A-Sport. Da vidimo i kakvo nas vreme očekuje narednih dana u našem gradu. U Šapcu sutra i dalje prolećno vreme sa temperaturama iznad proseka za ovo doba godine. Servis i prodaja online fiskalnih kasa i printera Neca Plus 015. Janka Veselinovića 21. Kod vrtića Mladost u Barama, Šabac.
vršimo kompletnu dokumentaciju za vas. Elektronska fiskalizacija u roku od 24 časa. Prilagođavanje starih kasa. Podrška 24 časa. NECA Plus 015. Najbolji izbor. Poštovani gledaoci, pratili ste informativnu emisiju na licu mesta regionalne radiotelevizije ASM. Hvala na ukazanom poverenju. Ostanite i dalje uz naš program. Prijetno.